Dođu napad, ej, Imbro. Hajde došao. Tamo na desno prilo. Gurni mocu na beka desno. Može, ide Stefan, Stefane, stani na levog beka. Ti su, hađi! Pačo, Pačo, na peticu. Pa pivo, pa pivo, pa pivo. Pusti loptu, dok se namesti šansa. Ajmo sad, zvodi mocu! Ušao u šest! Ajmo gol, ajmo gol!
Vidi. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, hajde. Dobro što. Ne mogu da gledam, da ležem. Igraj. Šuti. Reci mi da imam pivo. Vrati lopti, vrati lopti. Broj igrača, ajde. Vrati nazad, to je ta. Dobre. Bravo. Ne treba na faul tu. Ej, igrač više. Ne treba nam tu faul. Lupa. Ako bre. Bravo bre, ajde, ajde. Ajde, ruke. Ruke gore, bravo. Hoće li izvesti, ej. Bravo. Pazi, mora šut, Parić, mora šut. Mora šut. Ako. Ne. Eto. Ajde, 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 ajde. Ruka, ruka, ej. Stani na šest, stani na šest. Igrač je više, ne znam. Ajde, ajde, ajde.